obeležen dan osnivanja Bele crkve. U Vršcu danas počelo grejanje. Održan još jedan bazar zdravlja. Uspešno završena ekskurzija đaka škole Jelena Varjaške. U petak oblačno i vetrovito, na jugu Banata udari vetra i do 100 km na čas. Poštovani gledalci, dobroveče, vi pratite žurnal. Dan osnivanja Bele crkve obeležen je danas u sali Skupštine opštine uz prisustvo odbornika Skupštine opštine, direktora javnih preduzeća i ustanova i radnika organa uprave. Na današnji dan, 15. oktobra 1717. godine, Komisija za uređenje Banata dodelila je doseljenicima u Beloj crkvi potrebno zemljište. Tapio o pravu svojine nad zemljištem za Belu crkvu, tadašnji Weisskirchen, potpisali su Franjo Pavle, grof Barne, komandant Temišvarske tvrđave i Aleksandar Jovan Kalanek, šef komesar za uređenje Temišvarskog Banata. Dan grada obeležen je prijemom u sali Skupštine opštine Bela crkva, a tim povodom sa čelnim ljudima razgovarali smo o tome na koji način planiraju da situaciju u opštini unaprede. Ono što je posao lokalne samouprave jeste pre svega ulaganje u infrastrukturu, odnosno rešavanje komunalnih problema. Tamo gde opština može samostalno da rešava probleme, gde ne postoje ni zakonske, ni bilo koje druge začkoljice, da tako kažem, koje nam vezuju ruke u rešavanju nekih problema, kao što su psi lutalice, kao što su neke druge slične stvari koje predstavljaju činjenica najveće probleme svake lokalne samouprave u Srbiji danas. Tu ne možemo samostalno mnogo toga da uradimo, jer zakon je taj koji definiše šta je moguće, šta ne. Ali ono što možemo i ono u što mi uložujemo već nekoliko godina unazad jeste činjenica veliki broj ulica asfaltiranih, velika kilometraža vodovodne kanalizacione mreže. Sve to čini život naših sugrađana boljim i to je ono što mi moramo da nastavimo da radimo bez obzira što su teška vremena. Evo, naši sugrađani imaju priliku da se sami uvere sa terena kada izađu ispred svojih kuća da se nešto radi, da se velike pare uložu i u Belu crkvu, ali i u naseljena mesta i to se mora nastaviti. Opština Bela crkva je uradila mnogo naspram svojih mogućnosti, a u odnosu na druge gradove, druge opštine, donela je odluku da 1000 evra godišnje, znači jednokratno, svako dete koje se rodi u Beloj crkvi dobije kao pomoć svojim roditeljima za odgajanje tog deteta. Ova mera je zaživela 1. jula 2015. godine. Od tada do danas imamo 27 korisnika, odnosno rođenih 27 dece koji su dobili ovu pomoć i to je konkretno borba protiv bele kuge i to je nešto veliko za što se mi zalažemo i to će biti i dalje tendencija i nada da će ovaj program ostati i zaživeti i to će doprineti boljem rađanju u Beloj crkvi, razvoju i ostanku u Beloj crkvi. Za 15. oktobar tokom proteklih vekova vezane su i brojne važne aktivnosti u Beloj crkvi. Jedna od značajnijih svakako je da je 15. oktobra 1858. godine otvorena u Beloj crkvi telegrafska stanica. U Vršcu je danas počelo daljinsko grejanje i pored toga što su u komunalnom preduzeću ozbiljno razmišljali da li da toplane puste u rad. Razlog su velika dugovanja iz prethodne grejne sezone. U Vršačkim toplanama urađen je remont kao i svake godine kako bi grejna sezona počela bezbedno, ali kotlovi su nevoljno pušteni u rad, kažu u komunalnom preduzeću koje ima stalan problem sa neplatišama ove godine veći nego i jedne ranije. Nama na tri toplane, sa koliko mi objekata vršimo daljinsko grejanje, na današnji dan korisnici daljinskog grejanja duguju za isporučenu toplotnu energiju i druge komunalne usluge oko 38 miliona, što je iracionalno ili najveća suma do svih godina unazad. Tu prednjači toplana u centru grada, ova toplana u Sterinoj ulici, koja duguje tri puta više nego toplana u Ničkom trgu, mnogo manja, ali je manji broj korisnika, duguje toplana u Hemogradu. Bilo je mnogo utuženja za neplatiše za neke potrošače i po pet tužbi za nesporna potraživanja, ali presude nisu donesene i to stvara problem preduzeću u kome kažu da bi im se najviše isplatilo da toplane predaju građanima, a da im oni samo prodaju gaz. Sa grejanjem su počeli zbog onih građana koji redovno plaćaju svoje račune, mada su oni u manjini. Zato stoji apel da se račune plate kako bi se izbjegli novi troškovi suđenja, a toplane nesmetano radile. Za razliku od drugih gradova gde se gaz fakturiše tokom čitave godine, 2. oktobar primenjuje
primenjuje troškovni princip. Mi fakturisanje vršimo po staroj metodologiji na bazi učinjenih troškova. U septembru je trošak bio nula, u oktobru će biti onoliko koliko se potroši gasa, vode i struje, podeljeno sa kvadratnim metrima puta metara po stanu i tako dalje. Gas je pojeftinio, cena grejanja je na troškovnom principu. Ako je jeftinije grejanje, za nižu cenu gasa po kubiku bit će manje i grejanje. Poskupila je struja, zato skoro 50%, ali na sreću nama struja nije osnovni energent. U svakom slučaju grejanje će biti jeftinije. To znači da ovde neće primeniti uredbu o poskupljenju grejanja. Inače, pored dugovanja za gas potrošača sa daljinskog grejanja, veliki su i dugovi drugih potrošača. U ovom trenutku sva dugovanja se mere cifrom od 238 miliona dinara za građane, plus dugovi privrede i oko 200 miliona za izgrađenu fekalnu kanalizaciju. Direktor komunalnog preduzeća 2. oktobar govorio je danas i o statusu firme koja ponovo postaje javno preduzeće, što bi trebalo da bude potvrđeno na Narodnoj sednici Skupštine opštine Vršac koja je zakazana za 22. oktobar. Ovakva odluka rezultat je usklađivanja sa zakonom koji obavezuje firme sa društvenim statusom da moraju da ga promene. Pre 15 godina u maju 2000. godine 2. oktobar iz javnog preduzeća usklađujući se sa tada važećim zakonom upisao društveni status. Umeđu vremenu je zbog ovakve odluke bilo više tužbi i osporavanja koje su rešavane u korist firme da bi sada usledila nova odluka i vraćanje statusa u javno. 2. oktobar se vraća iz društvenog statusa u opštinsko javno preduzeće, opet po zakonu, sa više od 5 puta uvećanim osnovnim kapitalom, sa duplo većim, 2,5 puta većim brojem zaposlenih radnika, sa izmirenim svim obavezama prema dobavljačima, obavezu po kreditima, ali to se servisira uredno, sa velikim nenaplaćenim potraživanjem, kao najbolje preduzeće u 13 zemalja jugoistočne Evrope u branši. Poslednjih godina i vrednost firme je višestruko uvećana. 2. oktobar se vraća u društveni status sa osnovnim kapitalom, koji je upisan u bilansu stanja i bilansu uspeha na kraju 2014. godine 680 miliona, ali sa 720 miliona neraspoređene dobiti zadnjih 15 godina, što u evrima iznosi 100.000, manje od 10 miliona evra, znači 9 miliona 800 i nešto hiljada evra u evrima osnovnog kapitala, neraspoređene dobiti, jer po godinama kad se 720 miliona pretvori u evre po godinama dobiti, to je nešto manje od 10 miliona evra. Odluku o tome donela je Skupština 2. oktobra na predlog Upravnog odbora, a Skupština opštine Vršac će, osim odluke o usklađivanju osnovnog akta čime postaje osnivač 2. oktobra, usvojiti i odluku Skupštine o pripisivanju neraspoređene dobiti osnovnom kapitalu. U ovom trenutku firma ima 650 zaposlenih koji, kako kaže Šljivić, ne treba da brinu za posao. Ne vidim ja nikakav razlog da sad neko pravi patent pa da izigrava strogoću i ljude proglašava viškom. Svi ti ljudi koji ovde čine, osim 20 ili koliko sezonaca na nekim poslovima preko službe za zapošljavanje, što je republički program, svi ostali ovde su zato što ovoj firmi ti ljudi trebaju. Oni ovde rade za pare, zarađaju svoju platu koja nije velika, ali je redovna. Svi delovi 2. oktobra, poput Moje vode, briketirnice, proizvodnje podložaka za jaja, odnosno oni koji se samofinansiraju, i dalje će raditi kao do sada. U okviru programa razvoja Vojvodine do 2020. godine realizuje se program Inđijskog doma zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović pod nazivom Vojvođanska kuća zdravlja, koji je osmišljen kao bazar zdravlja, koji je danas organizovan i u Vršcu. Projektom Vojvođanska kuća zdravlja građanima Vojvodine pružaju se usluge besplatnih zdravstvenih pregleda bez zakazivanja, čekanja i uputa. Ovo je sada 7. i 8. opština i cilj ovoga projekta je da u svi 45 opština u Vojvodini uradimo 2 do 3 naseljena mesta, da pogledamo upravo one ljude kojima je teže dostupna zdravstvena zaštita, kao što znate,
imamo u Vojvodini najmanje lekara na 100.000 stanovnika. Zdravstvena zaštita je najrazvijenija, najkvalitetnija, ali vi nemate dovoljno lekara koji treba da rade. Svi pregledani građani dobijaju ličnu kartu svog zdravlja i bit će upoznati sa svim faktorima rizika po svoje zdravlje, jer je prevencija i rano otkrivanje masovnih nezaraznih bolesti jedan od ciljeva akcije. Zdravstveni sistem nije bogat, nema za lečenje dovoljno. Suština je da bolest otkrijemo u početnoj fazi i da ljudi nauče da žive zdravo. Iz tog razloga je pokrajinskoj vladi ovaj projekat, a naravno građanima na prvom mestu, i najznačajniji. Skrining javnog zdravlja građana Vojvodine pokazao je da je neophodna korekcija ishrane. Jeste pritisak, ali se to u sklopu povećanog procenta masti u krvi, tog povećanog body mass indeksa. Znači, ishrana, treba da se baš dobro obrati pažnja. Kao i uvek, kada je reč o ovakvim vidovima preventivnih pregleda, građani su zadovoljni organizacijom. Po mom mišljenju bi trebalo to malo češće i sve to, eto da se, ako već čuvamo zdravlje i sve to, to bi bilo sve. Pošli ste da provjerite vaše zdravstveno stanje, koliko često to radite? Pa radim kad idem u opštu praksu tamo. Kad idem u opšte praksa, onda proveravam. I kakve su rezultati? Ma, nikakvi. Ko za stare babe. Dobri su. Sve u svemu kako ima mladi, stari su još i dobri. Partneri na ovom značajnom projektu za stanovništvo Vojvodine su Institut za javno zdravlje Vojvodine i Mreža zavoda za javno zdravlje Vojvodine, opšte bolnice na teritoriji pokrajine, Savez zdravstvenih radnika i Domovi zdravlja. Opštinski odbor LSV-a će u petak 16. oktobra od 18 časova u stranačkim prostorijama u ulici 2. oktobra 18 održati tribinu Zdravi stilovi život povodom Svetskog dana zdrave hrane. Predavač na tribini biće Svetlana Joca, specijalista, strukovni nutricionista i dijetetičar. U Gradskom muzeju Konkordija 7. septembra održana je donatorska konferencija Dar za svako dete u organizaciji opštine Vršac, Gradskog muzeja Vršac i Regionalnog centra za baštinu Banata Konkordija. Tada su sakupljena sredstva namenjena za trodnevnu ekskurziju učenika škole Jelena Varjaški. Donatorska konferencija za decu škole Jelena Varjaški jedna je od aktivnosti u okviru projekta Konkordije koji je započet 2011. godine i uspešno završen, rekla je na konferenciji za novinare članica opštinskog veća Aleksandra Panić. Svi projekti, odnosno svaka tačka u projektu je realizovana i želim da vas obavestim da je bila komisija iz Bukurešta u Gradskom muzeju koja je to odradila veoma ozbiljno i da su sve tačke po projektu koje je donirala Evropska unija za Konkordiju 100% ostvarene. Znači, komisija je zadovoljna novim rukovodstvom i samom realizacijom projekta Konkordije. Projekat koji je počeo donatorskom konferencijom imao je za cilj povezivanje institucije kulture i obrazovanja i prikupljanje sredstava za odlazak dece na trodnevnu ekskurziju. Ono što bih htela da kažem, to je da se humanost takođe pokazala na delu, ali i to da je čitav projekat u okviru Konkordije završen na najbolji mogući način. Radost dece koje su bila na ekskurziji je velika i to je bilo prvi put za neke od njih da imaju takav doživljaj. Sva su ta deca zadovoljna. Oni i danas pričaju priče sa svojim vršnjacima, sa svojim drugarima. Roditelji se zahvaljuju kako su to neka nova deca, kako u nekom novom ambijentu mogu da se ponašaju. To u stvari ono što škola omogućava deci u toku trajanja obrazovanja. Mi smo izabrali učenike koji su bili zdravi u tom momentu da mogu da podnesu odvojenost od porodica. To je bilo 8 učenika iz 5. do 8. razreda iz osnovne škole i bilo je 15 učenika iz srednje škole. Mislim da će se nastaviti, ja ne mogu sada preciziram u 100%. To je bio u okviru projekta Konkordija, pošto sam ja nekad svoje vremeno radio godinu dana u školi Jelene Varjaški, tako da tu školu dobro poznajem i tu decu, zaposlene. Trebalo organizirati, ja sam se setio te škole, da to bude jedna konferencija namenjena za školu. I mislim da je to bila prava stvar, jer ipak to su ipak specifična deca i ljudi koji tamo rade su ipak, kako bih rekao, poseban je to rad. Nije to kao u drugim školama. Radio sam i po drugim školama, to je ipak malo zahtevniji, prilično
nego drugi. Tako da je ovo za decu bilo jedno lepo iskustvo. Bilo bi dobro da ovakve akcije imaju kontinuitet, rekao je direktor škole, a donatori koji su omogućili prvu ekskurziju su Fondacija Hemofarm 2. oktobar, Smart Systems, Hit Team, Hotel Srbija i pojedinci. Od prikupljenog novca ukupnog iznosa od 156.000 dinara na edukativnu ekskurziju je utrošeno oko 80.000, dok je za ostatak sredstava planirana organizacija jednodnevnih ekskurzija do kraja godine. Vršačko amatersko pozorište Teatar Pozitiv poziva sve koji umeju, vole i žele da glume, pevaju i plešu da dođu na audiciju koja će se održati u Amfiteatru Pedagoške akademije u petak 16. oktobra od 17 časova. U Vršcu, Sterinom gradu, pozorišna umetnost uvek se negovala i razvijala kroz profesionalni rad, ali i zahvaljujući amaterskim trupama. Najmlađa među njima, Teatar Pozitiv, osnovana je početkom godine i prvu više nego uspešnu premijeru imala je već u aprilu. Sada organizuju audiciju za nove članove, ali još jednom podsjećaju da je u pitanju amatersko pozorište, a ne škola glume. Ovo je amatersko pozorište za one koji smatraju da imaju talenta, da misle da mogu da se okušaju kao glumci. Svi su dobrodošli. Otprilike, da kažem, neka starosna granica, pošto i to često pitaju, mi za sada nemamo neku grupu za decu, već tu negde, recimo, krećemo od 16. godine, gornje granice nema, svi su dobrodošli, mi tu imamo sad neku ekipu sa kojom smo već počeli da radimo, ali očekujemo da će to i neki potencijalni novi članovi bez problema da se uključu. Audicija će se održati u Amfiteatru Pedagoške akademije u petak 16. oktobra od 17 časova, a na nju su pozvani svi koji umeju, vole i žele da glume, pevaju i plešu. Ne postoji nikakav određeni program koji treba pripremiti za učešće. Pošto Teatar Pozitiv radi isključivo komediju, to nam je neki pravac, najbolje da spreme neki kratak deo, neka komedija. Mi tu uvek volimo da čujemo Nušića, Steriju, ali šta god je to, što jednostavno oni misle da su u tome dobri, neka to pripreme. Ko ume da peva, bit će nam drago da čujemo i to. Prvu predstavu Teatra Pozitiv Fema na Facebooku, urađenu po adaptaciji poznatog Sterijinog dela Pokondirena tikva, publika je iz opravdanih razloga videla samo na premijeri, ali se svakako planiraju nova izvođenja. Osim toga, ovo amatersko pozorište uveliko radi i na novoj predstavi Bomba po autorskom tekstu i obećavaju nova iznenađenja. Ovog vikenda u Domu omladine će biti održan humanitarni koncert za pomoć Safetu Sajbe Ćiriviću koji je teško oboleo. Koncert će biti održan 16. oktobra u 21 sat, a cena ulaznice je simboličnih 100 dinara. Izložba crteža, slika i skulptura Dragana Jevdića biće otvorena u subotu u 18 sati u muzejskom prostoru Konkordije. Na otvaranju izložbe će govoriti Robert Hammerstil i Sava Stepanov. Rukometaši Vršačke mladosti u drugom kolu Kupa Vojvodine na domaćem terenu u centru Milenijum savladali su rukometaša Vladimirovca sa 24-21. Vršćani su u prvom kolu Kupa Vojvodine savladali omladinac iz Omoljice, a sinoć je slabija bila je ekipa Vladimirovca, koja se inače takmiči u višem rangu od Vršačke mladosti. Sljedeći protivnik Vršćanima je Superligaš, rukometni klub Dinamo iz Pančeva. Slede i servisne informacije. Od sutra 16. oktobra pa u narednih 30 dana zbog izvođenja radova na rekonstrukciji ulica za javni saobraćaj će biti zatvorena ulica Save Munćanu u cijeloj dužini i ulica Miloša Obilića od ulaza u jezeru do kraja. Sutra u vremenu od 9 do 13 sati bez struje će u Vršcu ostati sledeće ulice. Skadarska od broja 2 do 54, od broja 1 do 49, Vase Pelagića od broja 2C do 10 i od 27A do 39, Sremska od broja 66 do 90 i od 45 do 73, Kozaračka od broja 30B do 48 i od 35 do 7, kao i Dimitra Tucovića 95, naselje Šunjarević na Guduričkom putu. U istom vremenskom periodu bez struje će ostati naseljena mesta Malo i Veliko Središte, Gudurica, Markovac, Mali Žam, Mesić, Sočica i Jablanka, kao i vikend naselja Janovo, Crveni Krst, Široko Bilo, Dumbrava. Dok će u vremenu od 8.30 do 11.30 bez struje u Sterinoj ulici ostati zgrada broj 5.
a u petak u Srbiji promenljivo oblačno ponegde sa kišom i pljuskovima, uglavnom posle podne i uveče. Duvać je umeren do pojačan jugoistočni vetar u Košavskom području sa olujnim udarima do 70 km na čas, a na jugu Banata sa udarima i do 100 km na čas. Minimalna temperatura od 10 do 14, maksimalna dnevna od 15 do 21 stepen. U Vršcu sutra do 18 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala vam na pažnji, želimo vam prijatno večer.